Dobar dan, pratite Federaciju danas. Almir Ejubović, vozač automobila koji se u junu ove godine zabio u metalni stub na autoputu A1 kod Sarajeva, prilikom čega su poginule tri djevojke, osuđen je na 15 godina i 10 mjeseci zatvora. Ovo je prvostepena odluka Kantonalnog suda u Sarajevu i na nju postoji pravo žalbe. Ejubović se od hapšenja nalazi u pritvoru u Kazneno-popravnom zavodu Mostar. Podvijeće VSTS-a za državni nivo formiralo je rang listu tri najuspješnija kandidata za mjesto glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. To su aktuelna VD glavnog tužioca Gordana Tadić, tužiteljka ovog tužilaštva Dijana Kajmaković i federalni tužilac Munib Halilović. Oni su najbolje rangirani nakon što su krajem prošle sedmice obavljeni i intervjui sa 10 kandidata, uglavnom aktuelnih tužilaca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Nakon te obavljene konkursne procedure, nakon obavljenog bodovanja, mi smo se odlučili za prva tri kandidata koja su na listi, da ih predložimo kao kandidate koji će svoje prvo vreme predstaviti vijeću na sjednici 23. i 24. januara 2019. godine. Izmjene izbornog zakonodavstva, institut vanrednih izbora, presuda Evropskog suda za ljudska prava, neki su od ključnih kriterijuma za uspostavu izvršne vlasti na državnom nivou koje je predstavio BH Blok. Jedna od opcija je uvođenje novih ministarstava na državnom nivou. BH Blok najavio je i podnošenje apelacije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine nakon posljednje odluke Centralne izborne komisije. Najznačajniji dio predviđenih kriterija tretira najveći kamen spoticanja u Bosni i Hercegovini – izborno zakonodavstvo. S njim je nužno obuhvatiti implementacije presuda Evropskog suda za ljudska prava, kojih nije malo – Sejdić-Finci, Zornić, Pilav, Šlak. Provedba ovih presuda omogućila bi svim građanima Bosne i Hercegovine da biraju i budu birani. BH Blok nudi svoje rješenje. Postoji mogućnost da se vratimo nekom modifikovanom prijedlogu iz aprilskog paketa da se članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine biraju iz parlamenta Bosne i Hercegovine ili u parlamentu, sad zavisi od toga kako ćemo se prema tome odnositi, dogovoriti koliko će biti spremnosti u drugim političkim partijama. Mi smo prihvatili kao normalnost da imamo kolektivnog šefa države koji se sastoji od tri člana koji ne mogu maltene da bore u istoj prostoriji zbog nekih dekorativnih problema. To prihvatimo kao najnormalno, pa to je logično. A znači mi predlažemo da imamo jednog simboličkog predsjednika države. Smjena članova CIK-a koji su, kako kažu, ugrozili demokratski poredak u zemlji, najprije kompromitirajući izborni proces koji je obilovao nepravilnostima, jedan je od kriterija. Najavili su i podnošenje apelacije Ustavnom sudu, koju će u ime BH Bloka predati član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda Željko Komšić. Vjerujemo da će u kratkom vremenskom periodu taj zahtjev za ocjenu ustavnosti se naći pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine i vjerujemo da će Ustavni sud Bosne i Hercegovine u nekom razumnom roku uzeti taj zahtjev na razmatranje. Činjenica da smo imali reakciju Evropske komisije koja je i predstavnika, rečeno je predstavnika ambasade Sjedinjenih Američkih Država, koji su odmah požurili da podrže ovakav pristup Centralne izborne komisije, što bi mogli prevesti kao podršku Evropske komisije ovakvom radu Centralne izborne komisije. Popuna Doma naroda federalnog parlamenta pitanje je svih pitanja. Kroz izmjene izbornog zakonodavstva tražit će se i uvođenje instituta vanrednih izbora, ukoliko je nemoguće formirati vlast. Iz BH Bloka upozoravaju na mogućnost velikih problema ukoliko se krene u formiranje vlasti na državnom nivou, preskačući federalni nivo. U toku je nastavak konstituirajuće sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona. Iako je očigledno da postoji skupštinska većina koju čine ASDA, Pomak, SDP, SBP, NB i naša stranka, stiglo se tek do imenovanja predsjedavajućeg i dopredsjedavajućeg Skupštine. Mjesto predsjedavajućeg pripalo je SBB-ovom Aganu Buniću, a cjelodnevna polemika se vodila upravo oko imenovanja dopredsjedavajućeg iz reda Hrvata. Naime, izabrani poslanici iz reda hrvatskog naroda, SDP-ov Razim Halkić i Anel Šahinović iz laborističke stranke, nisu se mogli dogovoriti ko će od njih dvojice biti predsjednik, odnosno zamjenik predsjedavajućeg kluba Hrvata, pa tako taj klub nije ni formiran. U nastavku se očekuje imenovanje mandatara za sastav nove vlade Unsko-sanskog kantona.
Predstavnici sedam stranaka građanskog bloka iz Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde potpisali su sporazum o koaliranju u kantonalnoj skupštini. 13 poslanika ovog bloka trebalo bi činiti skupštinsku većinu koja će u narednom periodu pokušati da formira vladu. Sporazum o koaliranju SDP-a, DF-a, SBB-a, Nezavisne Bosansko-Hercegovačke liste, Nezavisnog bloka naše stranke i Goraždanske priče na nivou BPK Goražde sadrži više od 70 tačaka u kojima su utvrđeni principi i programske smjernice koalicije. Ono što bismo izvolili saradnja kantona i lokalnih zajednica, to su osnovni naši ciljevi i nastavak donošenja pozitivnih zakonskih propisa u kantonu. Dakle, ovo je sporazum osam stranaka koje su vodile pregovore u prethodnom periodu i evo danas smo finalizirali taj naš proces. Sve stranke su pristale na ovaj sporazum. Stranke koje su uključene u ovaj sporazum zajedno imaju 13 poslanika, što je tijesna većina u kantonalnom parlamentu koji broji 25 poslanika. Potpisivanje koalicijonog sporazuma samo je jedan u nizu koraka koji se treba poduzeti kako bi ovaj blok zaokružio proces formiranja vlasti. Naime, tijesna većina nosi i izazove u smislu stabilnosti buduće skupštinske većine. Pa zebnja je tu, strah, kako bi to nazvali, ali mislim da nešto što nosimo već odavno, želju ili zato izlazimo na ove izbore, to je ugrađeno u sve nas i mislim da zajednički to dijelimo, želju da promijenimo ovu sredinu. Nova skupštinska većina zvaničan test funkcionisanja imaće sutra za kada je zakazana sjednica kantonalnog parlamenta na kojoj će se raspravljati o odluci o privremenom finansiranju. A prva radna sjednica 8. saziva Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona održana je u znaku rasprava o proceduralnim pitanjima zbog činjenice da nije okončano njeno konstituisanje. Nisu naime formirana stalna radna tijela kao ni izabrani delegati za Dom naroda Parlamenta Federacije. Do kraja mjeseca slijedi i vanredno skupštinsko zasjedanje u vezi sa odlukom o privremenom finansiranju. U međuvremenu sedam stranaka predvođene SDP-om koje čine skupštinsku većinu rade na pripremama za formiranje kantonalne vlade. Po broju osvojenih mandata, mandatar bi trebalo da bude iz SDP-a, ali i stranke okupljene oko Nezavisnog bloka ne kriju tu ambiciju. SDP će imati svoj prijedlog za mandatara i ja vjerujem da će dobiti podršku većine u ovoj skupštini. Ja mislim da će u ponedjeljak sjesti predsjedništvo i kadrovska komisija i donijeti konačnu odluku o imenu mandatara. Vlada kantona Sarajevo biće imenovana 26. decembra i to u redovnoj proceduri, zaključenoj na hitnoj sjednici kolegijuma Skupštine kantona Sarajevo. Isti dan najavljuju biće održana i hitna rasprava o novom budžetu za 2019. godinu. To znači kraću javnu raspravu od 15 dana. Nakon jučerašnje burne rasprave i ponovnog povlačenja nacrta budžeta, danas su se nastavile međusobne optužbe odlazeće vlade kantona Sarajevo i nove skupštinske većine okupljene oko BH bloka. Razlog zbog čega vlada kantona Sarajevo neke stvari radi. U toku su preraspodjele budžetskih sredstava koje se sa pozicija, moram reći u skladu s procedurama, ništa nije nezakonito, ali vrlo slikovito. Dakle, dešavaju da sa bitnih pozicija koje nisu realizirane prebacuju na neke načelničke potrebe. Poznavajući strukturu zastupnika u skupštini, mnogi nisu razumjeli. Ne znaju oni one dijagrame. Ne znaju, to je za njih špansko selo. Ne znaju oni. Oni i dalje čitaju jedno, a na dijagramu im piše drugo. Ne znaju. Ja sam najavio davno već da će ovo biti teatar apsurda. I to se jučer pokazalo. Dopunske tačke na redovnoj sjednici naredne srijede biće i odluka o privremenom finansiranju te rebalans finansijskog plana službe za zapošljavanje kantona Sarajevo s ciljem rješavanja problema uposlenika Grasa koji trebaju u penziju. Razgovori o formiranju vlasti traju i u Tuzlanskom kantonu, a više o tome reći će nam Dino Durmić. Građanski blok stranaka koji ima većinu u Skupštini Tuzlanskog kantona i danas je nastavio razgovore o formiranju buduće vlasti. Naredne sedmice trebali bi biti nastavljeni razgovori i o potencijalnim kandidatima za mandatara kantonalne vlade i rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona. BH blok stranaka kojeg čine SDP, DF i naša stranka odbili su danas prijedlog SBB-a da građanski blok formira vlast sa PDA koja već u državnom parlamentu djeluje u zajedničkom klubu sa SBB-om. BH blok, znači DF, naša stranka i SDP, je odbio taj prijedlog da se pokret demokratske akcije implementira
u izvršnu vlast u ovom momentu, tako da ovaj blok građanski od 19 nastavlja dalje sa radom. Malo čudna situacija, dakle, da se podrška PDA na federalnom nivou prihvata, da se podrška PDA, dakle, na nekim drugim nivoima Posavskom kantonu prihvata, dakle, i to je stvorilo malo i zabune i kod građana, a i kod nas, iskreno da kažem, šta je to problem da se ne prihvati i na području Tuzlanskog kantona. A svečanom sjednicom rudnika Kreka i dodjelom plaketa i nagrada najuspješnijim rudarima, danas je u Tuzli obilježen Dan rudara. Zbog sporih investicionih ulaganja u jamu Mramor, rudari su ranije najavili mirne proteste od kojih su jutros odustali, nakon što je koncern Elektroprivrede Bosne i Hercegovine ubrzao proceduru nabavke širokog mehanizovanog čela. Svoj dan rudari rudnika Kreka obilježili su svečano. Odluku o protestima zbog sporih investicionih ulaganja u jamu Mramor su privremeno zamrzli jer su dobili čvrste garancije koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine da će tenderska procedura i nabavka širokog mehanizovanog čela biti ubrzana. Pritiskom na uprave jedne i druge obezbijedili da tačno definišu se rokovi za raspisivanje tendera za nabavku novog tog čela sa realnim budžetom i vrlo izvjesnim ishodom tog tendera. Kad bi se danas potpisao ugovor za nabavku čela, prije godinu dana čela nemamo. Mi smo prinuđeni i radit ćemo ono što znamo raditi, što možemo. Činjenica, moramo čuvati ljude, rudnik Mramor, to jest rad je sveden na otkope. Doći će do tog protestnog skupa u svakom slučaju ako ne realizujemo taj projekt. A tender za nabavku širokog mehanizovanog čela koje će koštati oko 20 miliona maraka je 3 puta poništen. Uskoro će biti raspisan novi. Tender raspisan na 16 miliona kajma. Nije se moglo dogoditi. Ovo je 2 ponde koje su bile valine, koje su bile tehnički ispravne. Oni su najnižu pondu putili, postavili na 23 miliona i nešto. I normalno dati sa 16 milijuna na 23, jer smije to nikada upusti se. Tražili smo da kažemo da se u potpunosti razjasne priče koje jesu unutra preduzeća i oko preduzeća, da se određene kompanije favorizuju, da bi vrlo rado sa određenim kompanijama se isklapa ugovor. Sindikat i uprava rudnika Kreka tvrde da su ulaganja koncerna u ovaj rudnik minimalna, te da je od 158 miliona maraka planiranih investicionih ulaganja u posljednje 2 godine uloženo samo oko 7%. Stoga traže da se investicije ubrzaju jer bez stabilnog rudnika Kreka nema ni budućeg bloka 7 u termoelektrani Tuzla. Tamara, bilo je to sve iz Tuzle. Dino, hvala i doviđenje. 21. decembar obilježava se kao Dan rudara. Simbolično, kao i do sada, uprava i sindikat rudnika Mrkog uglja Zenica će svečano ispratiti svoje rudare koji odlaze u penziju. Međutim, ostaje otvoreno pitanje uvezivanja radnog staža za one koji okončaju radni vijek u rudniku, kao i pitanje bezbjednosti onih koji svakodnevno silaze u jame. Ređib Kobić, jedan je od 17 radnika rudnika Mrkog uglja Zenica koji simbolično uoči Dana rudara odlazi u zasluženu penziju. Nakon 32 godine rada na poslovima kopača u jami Stranjani, kako kaže, najviše će pamtiti vrijeme provedeno sa svojim komoratima. Sažetak tog mog rada se svodi sve na faktički druženje više nego rad. Znači, nekad čovjek radio, ali čim se završi radno vrijeme, svodi se na druženje. Tako da se to i zaboravi. Ulaganjima u rudnike nastoji se povećati proizvodnja, ali donekle i sigurnost radnika. Od 3 jame koliko ih radi u rudniku Mrkog uglja Zenica, 3 godine nakon nesreće koja se dogodila 2014. godine, kada je uslijed gorskog udara smrtno stradalo 5 rudara u jami Raspotoće, u rad je pušteno široko čelo, što u staroj jami i Stranjanima nije slučaj. Sigurnost je daleko bolja nego prije nekoliko godina. Nije u svim jamama. Imamo to široko čelo u jami Stranja, Raspotoće. A ova 2 pogona su kao otkop je na komornom nivou, komorni otkopavanje i to je nesigurno. Prije skoro 10 godina u jami Stranjani dogodila se tragedija u kojoj je jedan rudar smrtno stradao, a njih 14 povrijeđeno.
Slike nesreće i vatrene stihije iz okna, tada povrijeđeni Mehmed Izdarević ne zaboravlja, baš kao i njegovi komorati koji su zajedničkim radom i vlastitim sredstvima u krugu rudnika izgradili spomen obilježje. Sve ove aktivnosti koje radimo, za što se borimo, to je sve pomoć neka. Ja sam možda više sebi pomogao nego bilo kom je drugo. Kako sam ja ići rekao, radila naša snaga, naša opornost, tvrdoglavost, jedinstvo, ovdje mi što imamo na ovom pogonu, to malo zekuma. I kada odlaze u zasluženu penziju, ali i kada silaze u jame kako bi časno zaradili komad hljeba, komorati se pozdravljaju sa svojim sretno. Za jedne to znači donekle mirniji ostatak života, dok je drugima itekako potrebno, jer za sigurniji rad u rudnicima treba još dosta ulaganja. Vlada Federacije je na sjednici u Sarajevu izabrala firmu iz Londona kao stručnog konsultanta za izradu tendera za dodjelu koncesije na istraživanje i eksploataciju nafte i plina u Federaciji. Firma IHS Global iz Londona će raditi za cijenu veću od 1.200.000 maraka. Federalna vlada utvrdila je i da je izgradnja dionice autoputa Tarčin-Konjic na koridoru 5C u dužini od 20,2 km od javnog interesa za Federaciju. SDP BiH u Mostaru je tražio javnu raspravu o prijedlogu mostarskog budžeta. Više ćemo saznati od kolega iz Mostara. Kristina, dobar dan. Kako će izgledati i kada će proračun grada Mostara za 2019. godinu biti donesen? Odgovora ni na jedno pitanje za sada nema. Zbog čega je javnost u gradu zaista zabrinuta, između ostalog traže barem održavanje javne rasprave prije nego se proračun donese. SDP BiH traži javnu raspravu o prijedlogu mostarskog budžeta jer se, kažu, ne slažu s davanjem ovlasti samo dvojici ljudi za donošenje tako značajnog dokumenta. Podsjetimo, zbog nepostojanja gradskog vijeća, gradonačelnik Ljubo Bešlić i šef odjela financija u gradskoj upravi Izet Šahović su ti koji po ovlaštenju s federalnog nivoa proglašavaju budžet godinama. Uz raspravu traži SDP iz gradske uprave odgovore na još mnoga pitanja. Je li se išta uradilo na osnovu revizorskih primjedbi o poslovanju? Kako su utrošena sredstva za izgradnju kolektora, te zašto su inspekcijske gradske službe među najvećim gubitašima? Ukoliko se ne organizuje javna rasprava i ne odgovore na ova pitanja, imamo snage kao druga partija u federaciji da u parlamentu utječemo na istu konačni. No pitanje je kad će prijedlog budžeta Mostara uopće biti u parlamentarnoj proceduri s obzirom na sva dešavanja oko popune i formiranja Federalnog doma naroda. Korisnici budžeta, odnosno ustanove i institucije poput osnovnih škola kojima je grad Mostar osnivač, strepe od mogućeg neusvajanja tog financijskog dokumenta na vrijeme. Ne daj Bože ako do toga dođe i ako nismo osigurali sredstva, onda nema grijanja, nema, znači sva materijalna davanja i materijalne troškove, znači osnivač to nosi, tako da bi se sigurno, da bi to dobro negativno utjecalo na rad škola. Iz gradske uprave dobili smo tek potvrdu da je izrada budžeta u toku i da će po završetku, kao i lani, javna rasprava o njemu biti održana. Unapređenje osnovnog učenja i obrazovanja u Bosni i Hercegovini naziv je projekta koji provodi organizacija Save the Children uz podršku USAID-a od 2016. do 2020. godine. Novi koncept podrazumijeva da se matematika, kemija, fizika, biologija, informatika i tehnika izučavaju logično povezani i primjenjivi u životu. Planirano je otvaranje ukupno 12 laboratorija u Bosni i Hercegovini. Prva škola koja je uvela ovaj STEM princip u sustav obrazovanja i koja je dobila svoj laboratorij je Gimnazija Mostar. Sad kad su nastavnici prošli obuku, evo i kad se oprema isporučuje i dostavlja u škole, vjerujemo da ćemo tek sad u onoj pravoj punoći vidjeti šta to u stvari znači i koju korist ona ima. Često se mi profesori u nastavnom procesu susrećemo sa pitanjima učenika šta će nama sve ovo u životu. Ovaj STEM laboratorij je u stvari jedna prilika da učenici uvide značaj ovih 6 disciplina. Iz Mostara za danas toliko. Doviđenja. Kristina, hvala za uključenje u Federaciju danas. Doviđenja. U Sarajevu su promovisana 54 doktora nauka kojima su uručene diplome na svečanosti u Narodnom pozorištu. Rektor Univerziteta u Sarajevu, Rifat Škrijelj, u svom obraćanju je istakao da doktori nauka kao intelektualna elita imaju posebnu ulogu u procesu kreiranja budućnosti jer predstavljaju istinsku stvarnost i potrebu 21. vijeka te temelj kompetencije svake nacije i države.
Predstavnici kompanije Violeta posjetili su SOS Dječje selo u Sarajevu u okviru humanitarne kampanje Pomozimo dječjim domovima. Uručena je donacija higijenskih proizvoda iz njihovog asortimana. Pokrenuta kampanja od Violete ima želju pridonijeti uljepšavanju svakodnevice djeci bez roditeljske skrbi koja su u dječjim domovima pronašla i svoj dom. Darovane potrepštine će zasigurno olakšati rad dječjeg sela te pripomoći životu ove djece. Stojimo iza slogana Stvarajmo zajedno. Stvaramo zajedno projekte, kampanje, pomažemo najugroženijoj djeci. Proizvodi koji su za svakodnevnu upotrebu su nam uvijek dobro došli i jako im se radujemo. Ovim velikim i humanim činom ste podržali život i brigu 240 djece. Ukoliko želite podržati ovu humanitarnu kampanju koja traje još 20 dana, možete to učiniti kupnjom Violeta proizvoda. Ukupna vrijednost donacije u BiH je 50.000 maraka, te će biti usmjerena ka svim dječjim domovima koji djeluju na ovom području, to jest 19 ustanova u kojima je zbrinuto 745 djece. Htjela bih naznačiti da su djeca najvrijedniji resurs svijeta i najbolja nada za budućnost. Hvala vam. Božićna čarolija uz pjesmu Druženje jaslice stigla je i u Travnik. Brojni travničani na gradskom trgu prigodnim programom u susret Božiću poželjeli su dobrodošlicu ovom najradosnijem kršćanskom blagdanu. Radost i duh Božića dijelili su danas svi travničani koji su na gradskom trgu imali priliku uživati u igri, plesu, zabavi i božićnim slasticama u vrijeme koje, kažu, na poseban način spaja ljude. Ovaj blagdan ima osim kršćansku i opće ljudsku dimenziju i uopće onda nije neobično da vidite danas ovdje u Travniku okupljene na ovome trgu i one koji vjerojatno nisu katolici. Zato smo baš ovdje na središnjem gradskom trgu u Travniku gdje želimo svim građanima Travnika prikazati duh Božića, zajedništva, mira, tolerancije, gdje zajedno svi da uživamo. Brojna udruženja, pozorišne, muzičke i folklorne grupe imali su priliku svoje umijeće prikazati sugrađanima. Nama je ovo jako lijepo, nama mi da, ipak da mi vidimo nekog drugog, nekako je lijepo predstaviti na taj način Božić. Sva djeca se veseli, čak i odrasli, uz ovaj ugođaj, jako je lijepo. Za večernje sate najavljen je koncert lokalnih grupa te tradicionalni vatromet. Kao i prethodnih godina i ovaj je božićni događaj bio humanitarnog karaktera te je dio sredstava prikupljenih prodajom ukrasa i kolača planiran za socijalno ugrožene. Jer duh Božića, kako je poručeno, nije samo u poklonima ispod jelke, nego u ljudima, zajedništvu i ljubavi koju dijelimo. Informacije o vremenu u nastavku emisije. Sutra u Bosni i Hercegovini prije podne pretežno oblačno vrijeme, mjestimično u sjevernim i zapadnim područjima može pasti malo kiše, po kotinama i uz riječne tokove s maglom koja ponegdje može biti i veći dio dana. Jutarnja temperatura zraka većinom između -3 i 2, na jugu zemlje do 6 stepeni, najviša dnevna uglavnom između 3 i 8, na jugu zemlje do 12 stepeni Celzijevih. U subotu i nedjelju u našoj zemlji pretežno oblačno vrijeme. Poštovani gledaoci, u Federaciji danas toliko. Hvala na pažnji i doviđenje.